Crna Gora se od 2020. godine suočava sa negativnim prirodnim priraštajem na nivou države, kada je bio u minusu 196. Godinu kasnije minus je povećan na 2105, pa je od 24 opštine u samo 4 bio pozitivan, i to u Podgorici, Budvi, Rožajama i Tuzima. Udruženje roditelji organizuje... Roditelji pitaju na temu demografski izazovi i podrška porodici, i to za nekoliko sati u Podgorici, a Filip Inić ima više detalja. Filipe, dobro jutro. Dobro jutro, Dejane, tebi, dobro jutro svima u studiju, dobro jutro i našim gledaocima. Kao što si rekao, to su te teme o kojima će se danas raspravljati. Prije nego što se bude raspravljalo o čemu se tačno radi, ko sve može prisustovati i na koji način, pitamo Kristinu Mihajlović iz Udruženja roditelji. Kristina, dobro jutro i vama. Dobro jutro vam želim. Evo, kažite mi koja je to glavna tema debate, ko će učestvovati na debati? Debata, odnosno panela, onda je nakon toga neka iskustva koja ćemo čuti i stavove predstavnika različitih institucija i organizacija, odnosi se na jednu temu koja možda nije baš tako česta kod nas na neki sveobuhvatan način obrađena, a trebalo bi, a tiče se demografskih kretanja kod nas, uticaja i populacione politike koje mi nemamo, pitanje da li treba da imamo i da li imamo neke podatke koji nam ukazuju na to da je neophodna, a opet sve to u svjetlu priče o podršci porodici, koje praktično da nema. Odnosno, u posljednje vrijeme postoje neke mjere koje se definišu i koje bi trebalo i očekuju se i neke se primjenjuju, ali smatramo da mi treba ipak imati sveobuhvatniji pristup i obezbijediti porodici i roditeljima u Crnoj Gori mnogo veću podršku nego što je to slučaj sada. Tako da ćemo pokušati iz različitih uglova da se koncentrišemo upravo na podršku porodici, ali kroz sva ova kretanja koja i trendove koje znači postoje po pitanju demografije i priče o populaciji. Dakle, to je i sociološko pitanje, a i političko pitanje. Da. Pitanje ovih koji su na odlučujućim pozicijama. Sad, oni koji žele da ih čuju, šta će oni kazati? Svi građani, svi roditelji, oni koji žele da budu roditelji, kako mogu da se uključe? To je ključno u stvari pitanje političko, odnosno koliko imamo volje za takvom, bavljanje takvom tematikom, do sada je nije bilo. Bilo je možda deklarativno, bilo je možda neke priče o tome da nam je to strašno važno, ništa nismo radili do sada. Prethodne vlade se time nisu bavile, ova vlada, evo vidjet ćemo, za sada nema interesovanja da se time bavi, ali vidjet ćemo znači u narednom periodu šta će se desiti i da li će i možda neki podaci koji se odnose na prirodni priraštaj koji su izuzetno loši, izuzetno negativni, podstaći da ovu temu shvate ozbiljnijom. S druge strane imate uvijek roditelje i građane koji imaju različite predloge i svako malo praktično, u stvari zbog toga smo se mi negdje između ostalog odlučili baviti ovom temom i kroz ovu aktivnost i ovaj projekat koji radimo, koji se sprovodi kroz jednu inicijativu, odnosno projekat M-Base, ali i inače jer se zaista bavimo ovom tematikom u smislu da nam je važno da čujemo stavove i institucija i predstavnika političkih tih nekih naših smjerova i pravaca, ali s druge strane i roditelje. Oni će imati danas konkretno, uz naravno svakodnevnu priliku da nam sugerišu sve ono što smatraju da je važno i u ovoj oblasti, ali danas će konkretno, pošto je događaj koji organizujemo hibridnog tipa, u smislu da će biti predstavnici različitih institucija sa nama, ali će biti prenošen sve vrijeme online putem i na našoj Facebook stranici, roditelji će moći da postavljaju pitanja, da daju svoje sugestije, oni to već i rade od kada smo objavili ovu informaciju, tako da ćemo prenijeti njihove dosadašnje stavove, a i sve ono što budu pitali u toku događaja koji počinju 13 sati u 11 sati trajeće do 13 sati. Događaj će biti u hotelu Q, neko kaže Atlas, neko kaže Plaza, uglavnom u tom hotelu, a bit će i online za sve one koji ne mogu da dođu u hotel. Pa nekako nas je to korona usmjerila na taj pravac i držimo se toga i dalje, a opet radno je vrijeme, zbog roditelja pravashodno smo se odlučili na ovu varijantu zbog toga što neće moći da prisustvuju i kad imaju slobodno vrijeme nemaju previše mogućnosti da se uključuju na ovaj način i omogućili smo dakle da dok budu pratili na našoj Facebook stranici događaj da se uključuju, da pitaju i da sugerišu sve ono što smatraju važno. Kristina, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vam. A koji će biti zaključci današnje debate, današnjeg okruglog stola, o čemu će se pričati i koja će biti pitanja postavljena, o tome slušajte u jutarnjem programu. Toliko za sada od ekipe sa terena. Studio.